Po rečima člana opštinskog veća Milutina Nišavića, za konkurs iz oblasti zaštite životne sredine izdvojeno je 300.000 dinara. Kao i konkurs za oblast humanitarnog rada, socijalne zaštite, borbe protiv nasilja i borbe protiv bolesti i zavisnosti u iznosu od 500.000 dinara. Prava učešća na ovom konkursu imaju organizacije koje su registrovane najmanje 6 meseci za oblasti za koje se konkuriše, kao i to da se mogu prijaviti organizacije koje su registrovane na teritoriji opštine Lajkovac, s tim što oni mogu svoje projekte sprovoditi na teritoriji drugih opština, a mogu se prijaviti organizacije i udruženja koja su registrovana na drugim teritorijama i opštinama, ali onda svoj program moraju sprovesti na teritoriji opštine Lajkovac. Ovim, Nišavić kaže, opština želi da promoviše aktivnosti vezane za zaštitu životne sredine, humanitarni rad te borbu protiv nasilja i bolesti zavisnosti. Što se tiče verskih zajednica, raspisan konkurs za investicijno održavanje i sanaciju verskih objekata i verskih spomenika, odvojeno sredstva je, mislim, oko 4 miliona dinara i tu prava učešća imaju sve verske zajednice na teritoriji opštine Lajkovac, kao i Srpska pravoslavna parohija Vračevićka u Latkoviću. Pored ovih radova, sredstva se mogu upotrebiti za obnovu kapela, ikona te sakralnih predmeta.